Poštovani gledalci, želim vam dobar dan, dobrodošli u novo izdanje emisije Top Goal. Sa nama danas jedan od najboljih bosansko-hercegovačkih futbalera svih vremena, ali i turskih ako hoćete. Prema tome sa nama danas je legendarni Elvir Baljić. Hoš gelden? Hoš <laughs> gelden, hvala. hvala. Dobrodošao, Elvire. Hvala, najljepša, hvala ovaj, na ovako lijepoj najavi. Hvala, na, ovaj, pa to si zaslužio, a drugo se znamo. Ja na tribinama, ti na terenu, kroz reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Vrijeme brzo leti. Pa naravno, nevjerovatno, kad se čovjek prisjeti svega šta se izdešavalo, jel, ovaj, pogotovo jel, 25, 26 godina, što kaže, živim u Turskoj i onda sam jedno vrijeme razmišljao, više sam tamo nego što sam bio u Bosni. Uglavnom, bilo je svega i svačega, ali eto, na kraju, hvala Bogu, ovaj, što se tiče same karijere, mislim da sam zadovoljan. Sa si u Sarajevu ovih dana, dolaziš da. u Sarajevo često, Sarajevo, Istanbul, da. nekako dvije ljubavi ja bi. Pa naravno, to već opet kao što sam malo prije rekao 26 godina stalno sam na relaciji Sarajevo-Istanbul, sad sam malo došao jedno 7 dana i zbog nekih obaveza, zbog djece, a inače non stop čim imam vremena, ako ne radim. Stalno sam na toj relaciji. Stalno. Pratiš li futbal, dešavanja? Da. da, da. Bio si na utakmicu reprezentacije Bosne i Hercegovine, na, nažalost da. nisu uspjeli i ovaj put da se plasiraju na veliko tajneža. Pa jeste, ovaj, naravno, nije to, neke stvari su se, mogu reći, poklopile u samim kvalifikacijama kako su počeli, mislim da je bila i teška grupa, ali možda nismo u početku ništa ni očekivali da ćemo ni doći u situaciju da možda odlučujemo sami o sebi. Međutim na kraju eto, imali smo te dvije utakmice gdje smo trebali mi da odlučimo sa realnu reprezentacijom a kojim smo mogli da igramo. Međutim nažalost tak ono uvijek kažem kad je, kad je najvažnije mi nekako zakažemo Sjetimo se utakmice protiv Čak Svaki, smo zajedno vi, i smo gledali razli. i radili ovaj trebali smo ali nažalost opet moramo gledati u budućnost. Elvira, je, je li to mentalitet, je li to strah, je li to neka vrsta uh, neorganizacije, tako da kažeš, šta može biti? Pa imamo igrača dobrih. Da. Pa ima, ima, ima kvaliteta, ali mislim, naravno, kad uporedimo ovu, uvijek spominjemo prošlu generaciju koja je bila i koja se plasirala na svjetsko prvenstvo, mogu reći zajedno sa našom generacijom koju smo mi imali prije tako. 20 koliko godina, ovaj da je to naša najbolja generacija i ovaj naravno da sad je, baš smo razgovarali jednom da govoriš i, i ti si baš to potencirao da je ta smjena generacije da novi igrači dolaze ostali su ja to da kažemo Đeko i Pjančić ste generacije ali dosta novi igrača dosta neiskustva jer za igrat za reprezentaciju nije ni lako. Naravno, uvijek smo govorili da ima igrača koji u klubovima dobro igraju kada dođu za reprezentaciju, ima i toga. Pa nekako podbaci, jednostavno možda ne mogu da podnesu taj pritisak. Međutim, dešava nam se to zadnjih, zadnjih godina da jednostavno e, mislim da fali nam, fali nam i kvaliteta. Onda imamo igrača koji su, kažem, neiskusni, koji jednostavno ne mogu da možda podnesu taj pritisak kada je najvažnije. Je, tu nosi svašta nešto, i iskustvo, i sam kvalitet, međutim, nažalost, opet kažem, nismo uspjeli u ovim kvalifikacijama, nadati se. Da, a evo, Turska je otišla u baraž, mislim, kada poredimo uslove kakve ima Turska, to uvijek potenciram, stadione, koliko ulažu, pa su se jedva plasirali u baraž. Tako ovaj Šta je opet sa Turskom? Ne može nikako da se vrati poslije one 2002. i 2008. zapravo Evropskog prvenstva kad su igrali polufinale. Ne mogu ni oni da se vrate na velika vrata. Pa slična je situacija, mislim, koji s nama. I oni su imali te dosta promjena generacija, dosta promjena igrača. Recimo, sjetimo se te generacije koja je tada, ja mislim, više od 8-9 igrača koji su Saraju igrali te godine kada su osvajali kupu UEFA, bili su reprezentacije Tako Turske. Tako I oni su vodili Oni su vodili, recimo možemo uporediti jednu Španiju koja je bila svjetski evropski prva tako. za redom. Isto jedna generacija koja je u Barceloni bila tako. također. E tako se isto s njima desilo, tako da su i oni poslije toga trebalo im je vremena da jednostavno dođu igrači koji bi mogli, ako ništa bar, 50-60% da budu bolji, da bi, da, bi, da bi uspjeli da se plasiraju. Međutim, evo, ove zadnje kvalifikacije i prije kvalifikacije, nekako uvijek je bilo ti neki problema. Ova, jednostavno, Falo im, im je uvijek nekako malo da da nekako napravi iskorak možemo reći da su na evropskom prvenstvu prošli ovaj evropsko prvenstvo plasirali ali nažalost na evropskom prvenstvu baš igra. slabo igrali podbacili sad je isto bilo ovaj sa prvim trenerom koji su bili shenalom junešom krenuli dobro, pa su onda stali, pa je sad došlo do promjene trenera, Kunc je došao i tako, eto sad su uspjeli da izbore Baraž, uglavnom vjerovatno i oni imaju puno veća očekivanja nego, nego što, što imaju ovaj, uspjeh. Tako je, dakle, rekao bih, Bosna, Turska i Španija, nogometni toci je svakako tvoj, jer se igraju u Španiji, da. Bosna je najmanja, Bosna je svakako, ali ja mislim kada uzmemo talenat da, da ne zaostaje ni za Špancima, ni za Turcima. Talenat. Pa sigurno. Mislim, na ovim prostorima našim uvijek je bilo talenata, čak i u bivšoj Jugoslaviji. Mislim, generalno, gledajući naša škola futbala, mislim da smo imali daleko najbolje škole futbala. Mislim, kroz sve te, da kažem, od pionira pa do prvih timova, recimo ja sam bio u Željezničaru, dobro se sjećam te škole, kako smo imali školu. Nenad starola. starola, jel' Da, bio? da, Nenad ne, Starola, mislim, stvarno imali smo fantastične trenere, imali smo disciplinu, radio se svaki dio ono što se kaže, baš si gledao u, u, u sve najmanje detalje i dosta toga smo stvarno naučili. Tako da mislim da na ovim prostorima ima talenata, ali sad ima tu i sreće, ima tu svega i jednostavno sam pristup igrača, da ovaj da ostvare nešto u životu, ali malo smo tu možda možda mi u Bosni malo taj mentalitet kao što se spomenu, nekako se brzo zasitimo. Da li e, svaku u svojoj glavi ima neki cilj i onda kad taj cilj dođi do tog nekog cilja, nekom je cilj šta ja znam manji, nekom veći, bravo, međutim bravo. kada dostigne taj cilj onda kaže meni je dosta. Bravo. Ne treba mi više ništa, imam dovoljno za život, međutim kada se završi karijera onda kaže Pogriješio sam kod nisam drugačije razmišljao, kod nisam ovaj, trebao sam malo više, trebao sam drugačije rad, biti veći profesionalac i tako dalje. Tačno, evo, dotakli smo se i tih tvojih početaka, ti si u, u želji da. i sad si govorio, to je naša sjajna generacija bila, mislim da je bila i Katana, da je bio Bogdanović, da, da su bili ovi da, igrači koji će Pa i kasnije je bio i ako se ne marim. Da, da, Čuplić i Ađem i Ađem, Dodik i Pinto, ono i bilo, bilo stvarno igrača. Spletom okolnosti si odšao u futbalski klub Sarajevo. Da. Neki dan sam razgovarao sa predsjednikom, bivšim Muhamedom Granovom. On mm. uvijek spominje Elvira Baljča da. kao najboljeg lijevog krila. Ovaj, tad je Sarajevo odšao na jednu turneju u Saudijsku Arabiju ili bilo. Da, da, da. I, i, i ovaj, nakon toga zapravo... Tu, to, to se može reći čak da je to prekid karijere. I pa bez obzira što su igrali u tehnici, to su bilo na jednom malom nivou, niskom nivou, da. tek toliko da čovjek ostane u nekoj vrsti ovaj ali, ali, to se može reći da si imao prekid tako. od 92. do 94. Pa to je bila sigurno u mojoj karijeri prekretnica. Prekretnica u mojoj karijeri, Sobredo što, kao što si rekao u Željezničaru i onda naravno taj nesretni rat. U ratu se desilo to što se desilo, teško je bilo trenirati. U, u, tom trenutku malo Željezničar nije se uspio organizovati. Naravno, kao što se spomenuo, dolazkom Mohameda Granova u futbalski klub Sarajevo, on je imao svoju viziju, imao i stvarno ovaj, mislio je da napravi od Sarajeva jedan evropski klub, što je tada bilo nezamislivo u, ra, u samom ratu. Tako. Međutim, stvarno čovjek koji je i sam puno uložio svojih i financijskih sestava i svega i živaca života. Tako da smo mi ovaj jednostavno kroz te neke turnire koji su se igrali u Sarajevu za vrijeme rata, naravno nije se moglo nigdje drugo igrati, Ova, jednostavno su me eto, primijetili, bili su tada i trener Fuad Muzurović i Pirić i ja mislim, Predrag Pašić da je yes. bio isto u, u upravi. Tako da su riješili da, da, da me dovedu u Sarajevo i ja sam prihvatio naravno u tom trenutku. Opet kažem, Sarajevo je stvarno bilo dobro organizovano bez obzira što je bio rat. Mogu reći da sam bio mjesec dana tada smješteni u Holdeinu sa par igrača. Mislim, u ratu nezamislivo stvarno. Yes. I, ovaj, I desilo se to što se desilo. Dobili smo naravno odobrenje tada od, od državnika, da, da, od ovaj predsjednika Ramatelja Ali Izetbegovića, da, da idemo vani, da ima, igramo turneju, da jednostavno sredstva prikupljamo za našu državu i tako. I onda je bila jedna veoma, veoma uspješna, uspješna turneja sa početkom od Hrvatske, Slovenije pa dalje, Saudijske Arabije, Emirata, Indonezije, Malezije, sve smo obišli. Da, ali nije ni lako. Slažiš se bilo ostaviti roditelje, nije lako oh, bilo. Oh, to je bilo najteže, to je bilo stvarno najteže i mogu samo reći da smo osam mjeseci na turneji, nismo, niko se nije mogao da čuje sa svojima da da zna da li su živi, da li su zdravi i ono i onda kad smo nakon osam mjeseci dobro sjećam iz Malezije nekako su se spojili tada su ti bili amateri tako, tako, pa se tako da. nekako moglo mi smo eto jedan po jedan razgovarali ono bilo je bilo je svega bilo je svakakvih i slučajeva i ono što kažeš ovaj neko sazna za nekog da mu je neko poginuo da mu je... mislim to je bilo koliko god da smo izašli da tako kažem iz tog rata Bilo nam je jako teško, ne, ne, ovaj, sam te pitat, neki će reći, e, imali su sreće, izašli su, a nije zapravo to tako. Na to neka sreća, nije to ni lako podnijeti sve kad znaš da se ostavio roditelje, da se ostavio sestru. A pa, upravo vrata. to, a ovaj... što se tiče lako, ne može biti, ovaj, evo, recimo, krenem od sebe, da je vjerovatno nešto nisam valjao u tom trenuku, trenutku, da nisam nešto... Da neko nešto nije primijetio, vjerovatno me ne bi ni pozvali u Sarajevo. Pogotovo što u Sarajevo tada bilo i priješnjih to prijatni igrača, znači to je bila jedna generacija odlična. A ovaj tako da ne možemo reći da da je to tako bilo lako, ali što kažeš kad ostaviš iza svoje i ono izađeš, mislim da je stvarno stvarno uvijek su ti misli tu, je Da. Ima neka anegdota iz, iz Saudijske Arabije. Da. Kažu da je bilo puno anegdota kad ste Bil, igrali bilo. gore ovaj, sa, sa ekipama, da, da je ne znam da li se sjećaš možda neke anegdote iz, iz tog perioda. Da. Pričao sam i, ne znam Daniel Pirić da je bilo sa njim neke anegdote. <laughs> Ma joj, bilo je svega. Bili smo mi tada jer smo u Emiratima. Mi bili ovaj šest mjeseci, dugo smo bili. Tu nas je primio ovaj, jedan šejk Mohamed. On je sad trenutno u Sarajevu tu. On nas je ovaj, primio i onda smo, to nam je bila kao destinacija i dodatli smo išli na, na, na razne utakmice. I bilo je svega, naravno, tu sad, pošto dolazite u arapsku državu, onda dolazite iz Bosne i onda očekuju od vas da vi jednostavno i to, na tom vjerskom planu znate puno nekih stvari, tako da se dešavalo, bilo je situacija stvarno, ovaj, da mi jednostavno ono, u tom trenutku mi smo odrastali u bivšoj Jugoslaviju, u Jugoslaviji jednostavno nismo bili upoznati s te nekim stvarima i onda to neko samo učenje morali smo ovaj, <laughs> da idemo po džamijama i šta ja znam da se uči ovaj, šta ja znam i Kur'an i tako neke stvari. Uglavnom tu je bilo svakak dogodaj, bilo je na dokta bilo i smiješnih situacija. Ovaj učenje engleskog jezika posebno svake je nekako pa Tako da je bilo, stvarno, sad detalja se teško sjete, ali... Snalaženje, ali, ali iskustvo neprocijenjivo. Stvarno. Neprocijenjivo. Ma pa mislim, evo, lično za mene, znači, da izađeš u, u tom periodu vani. 52 utakmice internacionalne smo mi imali. Kakve god, u Maleziji, u Indoneziji, u Saudijskoj, bilo je tu ekipa koje su bile. I za mene je to bilo jedno veliko iskustvo. Mislim da mi je to ogromno, ogromno puno pomoglo za, za moju dalju karijeru. Jer sa 18-19 godina ja sam igrao te utakmice, mislim, fantastično. Četak. Da, zaista je tako. Ovaj posle toga mislim da je došlo do one čuvene utakmice protiv Parme. Da. Ovo, i to je bilo to je odjeknulo svijetu. Yes. Ta utakmica između Parme i Sarajeva. Mhm. Mm još je Sarajevo dobro igralo, malo pojačano s nekim igračima da, izvana, Da, ja, da, Ali odigrati sada tada sa Brolinom je bila par. Ja, ja, no, Sprilja sa asptakom. Dinom, Bađom. Bili sa... su zaista ekipa velika. Znači, jednostavno, koliko god ljudi razmišljali, ovaj, ipak je neko trebao da čuje šta se dešava u Bosni i Hercegovini, da sazna šta se dešava u Bosni i Hercegovini i mislim da ste bili dobri ambasadori. 100% tako, to je bila jedna odlična utakvica. A pogotovo, evo, sad kad se spomenuo, recimo, možda treba spomenuti lično u Mali iz Indoneziji. To su države, recimo, koje jednostavno nikad nisu čuli za Bosnu i Hercegovini. Znači, bukvalno nisu čuli. Čak su nas ljudi pitali odakle ste, ono, pitaju nas, mi kažemo Bosna i Hercegovina, no oni pa kaj pođe. Onda kažemo Jugoslavija, bivša, pa opet gledaju. Pa kažemo Ita. Ljudi znači jednostavno nemaju pojma. I baš kao što si spomenuo, koliko je to tada značilo, recimo, za, za, za našu državu da odijete tako u tu, da, da predstavljate jedan klub klub. Kasnije će Malezija Saranđa. biti jedan od um najboljih prijatelja Bosne. Tako znači, je, ali jednostavno meni, nama je svima bilo šudno. Znači, jednostavno ljudi ne znaju na karti gdje se nalazi to. Tako da, da je bilo nevjerovatno. I pogotovo ta utakca sa Parmom, igrati, baš smo, sjećam se, 1-1 do 75. <laughs> minute smo se držali, na kraju smo 2-1 izgubili. I Ali, posjeta papi. Tako je, posjeta. Uhum. Onda bili smo, ma, izvanredna, izvanredno stvarno, ono što se tiče, dosta, dosta je nam je svima pomogla, kažem za sebe, što se tiče uspjeha u životu na sportskom planu, dosta, dosta mi je pomogla. Je li Bursa bio prvi, prvi turski klub koji je... Da. Za, kako je došlo do transfera u Bursu? Pa u Bursu mi smo igrali tada na turniji, kada smo izašli, igrali smo sa Bursom ovaj, i, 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 sa Sarajevom i, i ovaj, jednostavno to je bila jedna dobra utakmica. Ja mislim, 5-2 smo pobjedili na toj utakmici i tu je bio ovaj, Nedžad Bijedić, trener, ovaj, koji je vodio Bursu tada. I jednostavno posle te utakmice izrazili su želju, lično i on je izrazio želju, da li bi mogu ja da, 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 se, ovaj, da bude taj transfer ovaj, realizovan da pređemo u bursu. Međutim, naravno, trebalo je i odobrenje, s obzirom da smo mi izašli i vani. I produžili smo turneju dalje mjesec dana i onda ja sam lično, kada smo se trebali vratiti u Sarajevo, ja sam lično nazvao Nenada ne Bjedića tada, da li su još uvijek zainteresovani, jer je on meni dao broj telefona. I onda smo tako stupili u, u, ovaj, u kontakt i došao sam ja i tada sa mnom je bio Behlulović Elmir on je on je bio sa mnom dva igrača međutim tada je bilo stvarno teško jer je tada bilo samo tri stranca Tako je, mirat. tako je, tako i tako da sam ja ovaj uspio da dođem i onda se kasnije klub dogovorio s njima za obeštećenje i ostavio sam. I onda, kažem, Bursa je moja, moja što se prva ljubav u Turskoj i nezaboravna. Kako gledaš na to da su sad u drugoj ligi? To je nevjerovatno. to je nevjerovatno. Pa... Napravljeno je nakav stadion, ne znam da li si bio. Ma, strašno, ja što bio sam. Bio sam stvarno super stra... stadion. Mislim, to je, to je klub koji, Ono uvijek se kaže, peti najveći klub Turskoj je Bursa, bursa Spor, jer stvarno je tako. I šampioni su jednom bili. Jednom bili mislim. šampioni, tako je, tako je. navijače fenomenalne, stadion, znači, grad, grad prelijep, 3 yes. miliona ljudi. Znači, baš, baš, ali ovo što im se sad dešava zadnjih godina, na, nažalost i oni veliki financijski problema imaju, baš puno dugova, tako da nikako ne mogu to da amortizuju, da se vrate. E, ali evo, opet i u drugoj ligi kad igraju navijači, Malta ne uvijek su skoro puni stadion. Onaj stadion sa krokodilom. Sa krokodilom, krokodilom. Ona fenomenalna. To je u našoj, u, mojoj, u moje vrijeme, ako možda ja, da li znaš, ovaj, Musisi, Rametli, oni je umro od Crnac 1 koji je igrao, on je to prvi pokrenuo taj krokodil, kako kažu oni, Timsa, Juriš. Aha. I onda on je to pokrenuo i zajedno s njim ostalo je tako. Eto, do, do dan danas zove se, zovu se Tim Sahlar. Kao to krokodili. je zanimljiva, zanimljiva priča. Yes, baš, zanimljiva baš je prije. zanimljivo i tako da... Ali eto, kažem, nadam se da će, da će se vratiti što prije. Da će se vrati. Ovaj, nije dugo trebalo. Ta, ta tvoja karijera, ja bih rekao, je ona zaista imala jedan, jedan, jedan uspon o, o, brzi nakon karijere, nakon Sarajeva, nakon, nakon želje Sarajeva, Burse, odmah je to primijetio Fenerbahč. Da. Pa mogu da ti kažem, tri godine sam u Bursi igrao, ja sam imao četiri godine ugovor. Već poslije prve godine mog boravljanja, boravljanja tamo u Bursi, onaj već su bile u ponovinama da velike ekipe mene ovaj, traže, Galata, Fener, pisali su dosta. ovaj. Međutim, naravno, ja sam tek došao, tada sam imao ugovor, meni je bilo tu stvarno prelijepo i ovaj i mislim da mi je to puno bolje ispalo da sam ostao tri godine da sam se kako kažu ovaj jednostavno upoznao i državu okay. i kako se fudbal igra i jednostavno njihov je jezik ne, jezik to je kad sam naučio nakon šest mjeseci ja sam brzo naučio jezik ovaj jednostavno to mi je puno pomoglo osjećao sam se tamo stvarno kao kod kuće i ti prvi dru, drugu godinu još bolje treću godinu i onda kada sam vidio da već polako bi trebalo ovaj da idem stepenicu gore. Ovaj desio se taj transfer. Ali sa... moramo istaknuti 87 utakmica, 42 gola. Da. Sa pozicije krilnog napadača. Gdje su asistencije? Gdje sve to? Vidiš ti tu... <laughs> Zakatić, ja, ja, to sa To je to, to je. Ja ne znam. To nas... je fantastičan podatak. Mislim. Pa jeste, mi meni tri sezone stvarno fantastičan sam proveo, ovaj u, u Bursi jer Nekad me pitaju, recimo, u Turskoj igrači koji prelaze danas u, recimo, u velike ekipe iz, iz ovih, da kako kaže, manjih ekipa, nekako se brzo sve odvija. U naše vrijeme, vjerujem mi, evo, ja sam igrao tri godine i to stvarno dobro sam igrao. Znači, toliko si trebao da, da napreduješ, da pokažeš nešto, još plus tri stranca su mogla igrati tada, da. da pokažeš da bi došao u veliku ekipu. Danas to puno nekako lakše ide i onda se dešava što pa, se... sve su stranci. Mislim, na Nažal... Ja sad prenosim Tursku ligu i od jednom u ekipi vidim 11 strana. Da, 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 baš tako. I turski igrači koji dolaze nekako se pogube. Na žal, dođu godinu dana i onda i nestane jednostavno. U to moje vrijeme je bilo, trebalo se... Boga, trebalo je ući, među ta na... tri. Namučiti, strašno da. se trebalo namučiti da bi ti došao u veliku ekipu. I onda jednostavno ovaj da za pritisak da ne govori mislim u turskoj kako ljudi vole fudbal kako tako. svaki dan dosta fanatika i tako. Potpisao se za Fenerbahçe to je bilo strašno jel' to je bila takva jedna jedna pažnja prema tebi. Ja znam ovdje kad si dolazio sa, da igraš za reprezentaciju, da ste čekali <laughs> ispred izgrade no, novinare. Kako pa, se osjećao u tim trenutcima? Pa to je bilo, mislim, doći u tako jedan veliki klub u Turskoj, to, to je bilo stvarno nezaboravno. Prije svega što, što ovaj transfer moj koji je, koji je bio tada u to vrijeme, samo obištećenje koje je tada bilo, ovaj to je Malta ne učitavoj turskoj se svaki dan pričalo da li to toliko novca treba dati da li taj novac zaslužuje klub ja ili neki mislim većinom za taj, za to obeštećenje tako da je to svaki dan po novinama bilo ja sam kad sam potpisao nisam mogao da iskreno svaki dan ono malo i pritiska malo i neke treme ja sam došao u Sarajevo bio sam tu mjesec dana prije što ono u periodu odmora tu sam malo trenirao malo sam se odvojio od svega toga Međutim i ovdje ono imali smo kanale, tada tuski kad god otvorite maltene omeni, stalno je bilo priče. Tako da je bio stvarno veliki pritisak na meni, ali ono stvarno ja sam vjerovao u sebi i i i fala Bogu da da od samog početka u Fenerbahčiu da je bilo fantastično. To je bila sezona kao i snova. Sad ćemo opet jedan podatak. 30 utekmica, 18 golova. Da. Pa jeste, to mi je bila sezona, ovaj, mogu uporediti recimo sa drugom sezonom u Bursi gdje sam dao 21 gol u jednoj sezoni, kao što se rekao po lijevoj strani sam igrao. Ovaj, I bilo je, opet kažem, pod tim velikim pritiskom, naravno sve je uprto u mene, kako ću se ja snaći, kako ću ja odigrati, ali eto, hvala Bogu, krenuo sam stvarno fantastično, ono, odigrao sam tu sezonu, fenomenalno što će kasnije se... Pa ne, doćemo do toga. Jasne. Ovaj, ali ali ovaj, nisi mogao tada, ja mislim, ni, ni, ni Istanbulu hodati normalno. Pa to je bilo praktično nemoguće, stvarno, jer je igrate u najvećem klubu u Turskoj i onda gdje god izađete, naravno, i tada mi familija dođe, idete u restoran negdje dan da večerate to, to je bilo jednostavno ovaj. Ma iskreno nis, nis, nisam imao neki svoj privatni život, no. nisi mogao imati normalan privatni život pod navodnicima no, da, da nego ono uvijek si morao da, da šta ja znam, kad izađeš vani, dođeš kući, ono trening, kuća, glavno puno nisi u hodu vani, tako da da, da da ovaj jednostavno bilo je stvarno svega ono, ali ljudi... Malo i godi, ali malo i dosadi. Pa dobro, jeste. ono ali Sve u svemu, ljudi su me toliko zavolili stvarno i ovaj ja nikad nisam bio čovjek koji je ono nekako da kažem bio drzak prema tim navijačima prema prema ljudima jer ti kad osjetiš tu ljubav njihovu kako te ljudi prime kako te vole Ja sam to jednostavno ono uvijek sa osmijehom, ovaj dočekivao i slikao i standardno. Strpljenja. Morao pa je, tako je, mislim. Da. Jer je stvarno bila bila velika ljubav. U među vremenu se već počeo da igraš i za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Da. Ovaj ovdje su dolazili turski novinari u, u, u nebi nevjerovatno. Igrali smo mislim jednom sa njim, sa njima tada yes. Yes, jeste, smo. 2-0 prijateljsku smo igrali. jeste. jeste. Yes. Ovdje, ovaj, pa jeste, ja sam od 96. u stvari od Burse već krenuo igrati za reprezentaciju, ali kao što si rekao, u Feneru to onda poslije su dolazile je, kamere stalno da nas snimaju. Čak je bio i Bolić, sam, yes. s, tada zajedno smo bili, onda su uvijek jer je bilo puno kanala, ovaj tih, ako jedan jedan kanal snimi, moraš da drugi kanal, to je uvijek bilo, je l' tako? Baljiš bolić. Jeste. To je <laughs> <laughs> I uvijek je dolazilo, kad god dođemo za reprezentaciju ovdje u Sarajevo za nama su. Šta na kažu roditelji? Pa pustite ga bar dok je u Sarajevu ovdje. <laughs> Jeste. A ne. Ja čak A, ima jedno jedan anegdota, ja sam dole bio na vikendici. Ovaj, sa svojim roditeljima, ukratko, ovaj, i sad sjedim ovako u bašti i samo čujem neko tamo galami, ono, Balić, Balić, ja, ja gledam ko je. Kad dolaze ljudi, dvojica kamermana i ulaze u baštu, znači niti ja znam, niti je ko njima rekao, dže, šta kako, uglavnom oni su došli u Sarajevo. Došli su u Hadžiće dole. Da se. se. Gdje, šta, kako. I oni su mene našli tu. Znači, oni su fenomenali. Neverovatno. Neverovatno. Stvarno. <laughs> ovaj, Rijetki su transferi, sad bez obzira da se radi o turskim igračima, da se radi o igračima koji su dolazili iz velikih evropskih klubova u Tursku, ali zaista su rijetki transferi da čovjek ode iz Fenerbahća u slavni Real Madrid. Mislim, to se tebi desilo i volio bi da nam ispričaš kako se to desilo, ovaj, da. kako si reagovao na sam saznanje da, da bi mogao zaigrati za Real Madrid. Pa malo prije si ovaj, spomenuo, mislim, u, u mojoj karijeri, da kažem, toj futbalskoj, taj period Bursa Fener i Real Madrid, to je faktički u godini dana se sve desilo. Jer je zadnja godina, znači završavaš u Bursi, Bursi. Fener i odmah. Znači to je godinu dana yes. faktički. I znači u mojoj karijeri se tako to desilo, možda rijedak je, kao što se rekao, slučaj da se nekom tako brzo nešto može da dogodi da bi se kasnije uspostavilo da jednostavno valjda ta, ta brzina, ta, ta, možda nija ja nisam bio u tom trenutku spreman, toliko je bilo na meni, da tako kažem, neki pritisak, jednostavno, stvarno je psički bilo teško podnijeti, jer kao što se rekao, rade se o jednom Real Madridu. znači, mi smo kao igrači, u stvari ja sam kao igrač sanjao i uvijek sam mislio da bi igrao negdje u nekoj ekipi, možda u Evropskoj a mislim ja realno govorim nekoj ekipi recimo ono da kažeš prosječno i no. ne znam možda u njemačkoj, Italiji, šta znam. No. Međutim da ću igrati u jednom Real Madridu, iskreno nisam se nadao. Međutim kad je taj e, transfer u stvari kada se to jednostavno pojavilo, kao što su rekao, jednostavno nisam mogao da vjerujem. Ali dosta stvari se u tom trenutku poklopilo. nači. Ja sam u Fenerbahčeu bio i tu godinu sam stvarno odigrao dobro. Međutim u isto vrijeme John Tošak je bio trener Bešiktaša. Da bi se desilo da on posle te godine Bešiktaša, te godine, a ja posle godine Fenera, u stvari on dođe u Real Madrid i Naravno. On je znao kako igra. Kako igra. Jeste. Proti Beškaša se spružio jednu partiju, da, romata, da, ne da, vjerovatno. Da, da. sam ono Jeste. igrao dobro i čak i u Bursime me znao, Jeste. ono jer je on dolazio često u Tursku i tako. Da se potrefi to da on, da on jednostavno odi u Real Madrid I onda odjednom se pojavilo u novinama ono Real Madrid metraži. Ja sam mislio u početku ono to je samo neki novinar napisao. međutim, međutim, kada je već počelo da, da se više priča, ono John Točak je došao u Real Madrid, raspitali su se za je tog, tog igrača, on je onda rekao kao sve najbolje o meni. Naš, možete ga uzeti, ali on je preskup kao u tom je trenutku bilo, da li ćete moći kao to on je, da se plati to obeštećenje i tako. I pojavili su se prvi put i vidim, stvarno u Istanbulu najavili se. Tada je došao trener, je Lore, bio je predsjednik Lorenzo Sanz, Sanz pokojni jes, koji je jes. preminuo. Bio je Piri ovaj, ja, menadžer je, tada kluba. I oni su se pojavili na utakmici jednoj, a, ja sam vidio utakvicu Fenerbahče Antalija. A, ali ja nisam znao da će oni biti tada tu. Sam sam eto, čuo da će dolaziti. Ono ono što se opet kaže, tu kao da vide još i oni svojim očima. I e tu utakmicu, ono što se kaže, znači kad ti sve ide, znaš ono, kako god ti šta god da napraviš, bilo koji pokret, bilo šta da dribbling, šut, ovo ono, da, dam go baš tu utakmicu. 3-1 mi smo pobjedili, fantastičnu utakmicu odigra. I onda se poslije ovaj, te utakvice su njima, novinari su i pitali, oni su onda rekli sve najbolje, ma ne, ovo ovaj, igrač takav i takav, mi smo kao zainteresovani. Ono, I onda su sjedili, naravno, sa upravom na razgovor da vide kakva je situacija. Međutim, s obzirom da sam ja imao fantastičnu sezonu u Fenerbahče, iskreno, ovo ti iskreno govorim, koliko god da je bilo, naravno, Real Madrid, vjerujem mi da mi nije bilo ono, kako bi ti rekao, jer mi je bavo, bilo... Voli, ja mogu si još ostati. Još da, ostati, da, da. ali... Opet je u mislima Real Madrid. Znači, kad će doći, hoće li doći, to je, je. vrlo teško da će ponovo doći ta, ovaj, ta, ta situacija. I onda naravno sa predsjednikom ovaj, su oni sjeli da razgovaraju, međutim predsjednik je astronomsku neku cifru, tada mogu, ja mislim, oko 35 miliona, samo eto da ih se ono kao kad riješi. I oni su naravno, ne, to je kao puno novaca, ono ne možemo, ono, i oni su otišli, naravno, ništa se od toga nije deslo. Završila se ta sezona i sad je trebalo pripreme za drugu da. sezonu. Ja sam u Fenerbahču ostao, nema veze. Međutim, ja sam, otišli smo u Austriju na pripremni kamp, kad opet se pojaviše ovaj, ljudi iz Reala, kao eto, mi bi opet na razgovor. E, tada sam već ono, čim drugi put dolaze, znači moglo bi se tu nešto desiti. I onda smo baš bili, ovaj, to je bilo interesantno, u Austriju u kampu, baš sam sa, sa Bolićem, bili smo zajedno u sobi i sad mi Oni su došli na razgovor i sad čekamo šta će biti. I naravno, ja ne mogu da spavam, vrtim se lijevo, desno, 12 sati na večer, jedan, dva, ujutru, pola 3 čekam da mi jave šta je. I onda u pola 3 ovaj, dolazi ovaj telefon, uh, tada od uh, Suat Karalić, prijatelj koji je, koji je bio tamo u Istanbul dugo godina i živio, uh, ovaj, kaže ono na turskom hajru losum kao nek bude hajrli kao dogovorili se. Ja sam utrom, u tom trenutku, znači, jednostavno nisam znao gdje sam. I onda, kao što sam rekao malo prije, i drago mi je, i nije, i ono... Pff, kako će sve to biti? I na brzinu, naravno, u dva dana... Da je tad zra... bilo poruka, ovi Viber i Whatsapp-a, ja mislim da bi slušio rekao. <laughs> Ma da, ne mislim da bi telefon eksplodirao. <laughs> telefon bi eksplodirao. Ja. <laughs> Jesi prvo roteljima javljen? Pa da, naravno, prvo roteljima, naravno... Pff, rotelj su bili, pogotovo otac, on je ono, baš voli futbal i to. I odmah sam se spremio samo na brzinu čak nisam imao sasvim ni one stvari, otišao, kupio nešto i na avion i tamo na na govora. ugovora. Moramo reći da je to bio tada jedan od najvećih, ako ne i najveći transfer u Evropi. Da. Mislim da da ljudi prošlo je 20 i dvije godine. Tako je. Da. 18 miliona dolara je bilo obeštećenje. 20 miliona, 20 miliona dolara. 20 miliona dolara je bilo obeštećenje. Znam dobro da je bilo najveći u tom. U istoriji moment. u Real Madridu je bilo najveće, E, u Evropu ne, ne znam yes. kako je bilo, ali tako, za tako. istoriju Reala je bilo najveće. I za Fenerbahče. Da, da, da. da, da, da to, nikad to... niko nije približio. Približ, ja ne znam ni poslije da su... Poslije ne... sad možda ima jedan, dva, ali još uvijek... Nisam sam na... siguran. Ja mislim da je otišao ovaj, što je išao u Arabiju tamo. On je 18 miliona eura, tako, ja, 19 miliona. Da, to je rekord bio. Tu je to negdje. To je rekord bio. Ja sam imao sreću da dođem nedugo nakon što se potpisao za Real Madrid. Ova, I dobro se sjećam, bila jedna lijepa zgrada u, gdje su stanovali futbaleri i Atletico Madrida, ako se ne varam, i je... Real iz Madrida. Bio je McManaman. Bio da, da, bio je Carlos. Bio Carlos. Tu... Bio je... Campo. Uh, Campo. Ivan Campo. Pa je bio iz Atletico Madrida Jimmy Floyd Hasselbaum, yes. ako se ne varam. Jest, yes, bravo, bravo. Ovaj, bil su divni uslovi. I ta ta je izašao onaj krivi dres, Balić. Ako se sjeća, umjesto Balić bilo je Balić. Da, ja. Sjećaš se? Pa sjećam se, to je s obzirom da ja imam i tursko državljanstvo. I onda na turskom, u turskom državljanstvu pošto nema slovo lj da. naše, oni su to j izbacili i onda sam ja na turskom i dan danas Balić. E, ali oni to kad izgovaraju Balić u star. I onda to je po tom turskom pasu, pošto je bilo, oni su tada stavili ovaj... Ali <laughs> si među... ti rekao njima kasnije da, da promijeni? Kasnije sam rekao da promijeni drugom, drugu sezonu, sam bilo je ovaj, bilo balj. balj. Je. Kako si ti te prvi dani u Realu, mislim, ukratko nam možeš reći, dočekali su te, ne znam, El Ivan Ilgera, Mek Manaman, Jero, on je mu si govorio sve najbolje. Kako ti je to bilo doći u Real Madrid, mislim, u Pa ja čim sam se probudio sljedeći dan kad sam ja već potpisao ugovor i kad sam se probudio, jednostavno iskreno nisam znao gdje sam. Samo sam vidio soba, hotel i onda sam opet kad sam sam shvatio da sam ja u Madridu. Mislim, to je bilo kao što sam rekao, san svakog igrača da dođe u taj klub. I onda, naravno, idem u, u njihov ovaj, sportski centar gdje me baš, kad sam ulazio, ovaj, dočekuje Fernando Hiero. Mislim, to je igrač, ne trebam pričat. Mi A i čovjek? Fantastičan. Znači, on je došao, meni pruđuje ruku, dobro došao, on me je dočekao kao šta god ti bude trebalo, ja sam tu znači to mi je stvarno bilo nezaborano da jedna takva veličina, jedan takav igrač, čovjek, ovaj da jednostavno mene dočka i da ja ipak niko ne zna za mene, mislim iskreno. I ono stvarno primljen fantastično kad sam ušao u Slačionc, naravno ono prvi trening i kad sam vidio ko se gdje skida, da sam ja bio, pa do mene nek pa Raul, pa Morijantes, pa, ta čak znam na pamet, pa Roberto Carlos, pa Redondo Fernando, pa, pa Sidorf, pa i tako dalje. I onda ti znaš, ono, stvarno kažeš i Manolo Sanchize, je još bio kapiten, bio. kapiten i baš jedno... Vincente del Bosque trener. Prvi je bio Tošak. Tošak, ja, u prvom godinu. Poslije je došao da da. I onda da. sam sa njim baš onaj... Manolo sam upitao, baš rekao, ovaj, Manolo, ja sam kod djete, rekao, tvoje slič, sličice imao, ono, skupljali smo. Kaže, rekao, koliko ko je, ovom je 17. godina? ovo mi je sedamnijesta godina u Real Madridu. I tako pričali smo. Mislim, fantastično smo stvarno dočekali. Došao je Nikola Sanelka. Da, poslije mene. Poslije, je tako? Mislim, ista sezona, o, njegov najveći jel, transfer, je bio poslije no. mene. Došao je Ivan Elgera, došao je, je Michel Salgado, došao je McManaman, došao je Jeremy. I tako, ne mogu I se više... I tako Elvid Baljić postane jel, prvi bosanac koji je osvojio Ligu prvaka. Ovaj, Bili smo u Parizu, bilo je finale proti Valencije, bio sam na klupi. Da. Ja sam radio to finale, jedno od mnogo finala, ali mi je srce bilo stvarno kod Evo sad možemo da. nakon 20 i nešto godina reći, ovaj, 2000-ta proti Valencije, da. Ovaj, 3-0. Valencija nikad jača igrala je dva o, finala u zastupno. Izgubit će sljedeće godine opet finale od Bajerna na penale. Ali tako ste ubili, razbili Valenciju sa 3-0. Šta misliš, da li je to bio ovako, slobodno mogu reći, da li je to bio preveliki respekt Valencije prema Realu? Da, Pa Iako su imali sastav. Da, da. Spomenuo sam samo da kad, kad sam već došao u Realu, naravno moja prva povreda, druga povreda. E to mi je, to je, to bi volio da kažeš, to je na treningu se desilo. Da, prvi, prva povreda se na treningu desila, to je bilo, ovaj uglavnom malo mi je koljeno bilo samo oštećeno. Kad sam se prvi put povrijedio, ako se sjećaš, poslije mjesec danas sam se vratio, došao, igrali smo protiv Estonije. Tako je. I tu kad sam dao četiri gola na tako. toj utakvici. U Estoniji četiri u esti, gola se Tako je, je četiri pobjedili i odma tu sedmicu slijediti, treba da igramo sa Barcelonom. Jeste. I novinari me zovu, naravno iz Španije. Kako četiri je gola. Prošlo, četiri gola, gola, Ovo ono, mislim, to je stvarno bilo ono ekstra, sve super. I vraćam se u, u, u Madrid i naravno trenzi i zadnji trening, e, taktički trening, a, ne znam da li je bila subota ili nedelja utakvica, uglavnom zadnji trening koji smo imali. E, bilo je kiša, ono baš malo vrijeme, onaj kišovito i čak me je tošak stavio među prvi, prvi 11. 12 trebao sam da igram se desno, se man, -man lijevo. Lijev. Ovaj, I zadnji pet minuta treninga, eto kažem, neka bezveze lopta, ja sam Pošao da napadnem igrača i samo jednostavno noga mi je propala, proklizala i samo je ono puklo nešto u koljenu. I ja sam naravno ono, pao, dolaze igrači, svi oni meni šta je, kako je, meni suze naravno jer sam ja ostio da koljeno da je gotovo, da neću moći ovaj, ali eto nisam se nadao da će da će biti najgore, nego ono konta meniskus ili nešto tako. Međutim, ona igrači me odmah u slačioncu ni samo da stanem ono plakao sam krivo odmah mi utakmica bila u glavi rekao ono da sam bar na utakmici ili da sam uspio da odigram taj el klasiko mislim to mi je ostalo ono baš tako je. ja znam da je da je, da je, da je i Roberto Carlos i, i ostali kad su vidjeli kako izvodi slobodne udarce da su te puštali da, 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 sa određene daljine da su rekli šutiraj pa iskreno tako je bilo ja sam ono mislim svi smo mi šutirali posle treninga ostanemo da šutiramo ali ovaj ako sam ja naravno igrao i tu bio, stvarno nikad niko nije ono oni ni, ni se bunio niti mi je neko uz... mislim to je taj respekt što što da. ne možete da shvatite da. evo kao što se reko da jedan Carlos tebi pusti da jedan zidane poslije zidane na, na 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 pripremama ja sam prišao u lapu da šutio čovjek je samo stao ono no ništa čak i go bio tu da. Znači, to, to je taj respekt, jer jednostavno čovjek kad dođe u Real Madrid, oni, baš jedna izjava, mislim da je bio Fernando, kaže, ko dođe u Real Madrid, to su najbolji igrači na svijetu, kao tako, tako se je. gledaju, ono, tako. kvalitet taj. I onda meni je bilo stvarno ono što se tiče njih i ono kako su to normalni ljudi, koje su to veličine, kako mislim to je bilo fenomenalno. A opet s druge strane nije toliko pritisak kao u Istanbulu. Pa, Mogao si normalni da hodaš i da šetaš. Što se tiče da... tu, ja, Istambula, Turske, međutim Španije i tamo njihove medija, ogroman je pritisak Aha. na Real Madrid, zato što u Real Madridu imate... Ako nisi prvi... Tako je. Kup ligu i šampionsku ligu. Morate osvojati, ako ništa, bar dva. Yes, znači, yes, to je tako. Uglavnom, ta utakmica, evo, da se vratimo protiv Valencije. Protiv Valencije. Ovaj... Ne, a ja da kažem, ovaj, sigurno da se nisi ozlijedio da bi možda igrao tri, četiri sezone u Realu. Da, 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 jel si dobio mjesto u prvoj postavi? Pa sigurno onaj da bi bio tu, ono nekako, bio bi u kombinaciji. Da li bi ja sad igrao možda stalno ili bi, ali bi odigrao sigurno možda jedno dvadesetak, možda utakvica u sezoni, da li bi možda i drugu sezonu, ne znam. Ali bilo bi sigurno puno bolje nego što, što je ispalo na kraju. Da. Ali šta je tu je? Šta Tako je tu se je? Desilo, ovaj, se je, odšao je Tošak, došao je Vicente Lelboske. Znam da si mi pričao sve najbolje od Lelboske kao čovjeku i bio si tu na, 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 na klub i je i da uđeš čini mi se da. u finalu znam da si ponio ušati pehar Lige šampiona. Jel li to je jedan od najdražih momenata? Pa je sigurno jedan od najdražih momenata, naravno volio bih da sam igrao i da sam više ono što se kaže nastupio za taj klub. Međutim to je bilo, to isto kažem, to mislim jedan igrač što može zamisliti jedan najveći je l kup osvojiti šampionsku ligu, to je bilo stvarno nestvarno s obzirom da smo mi tu sezonu kod točaka onaj, u, u ligi uh, slabo krenuli. Mi smo imali čak, ja mislim, jedno, jedan period, 11 utakmica bez pobjede. I onda kad je došao Del Boske, vratilo se to ovaj i na kraju smo, ja mislim, peti, peti završili, ali šampionsku ligu smo uspjeli osvojiti. Bayern, Manchester United, laftos, tada, laftos. mislim, fantastično teške i utakvice. I ona jednostavno bilo je ono nezamislivo poslije kad sam PH ruzo mislim onda poslije to u Parizu, slavlje u Parizu, u Parizu onda je. kad se u slačioncu ušlo Kažu a... kako je Real mogao osvojiti titulu sa Ivanom Kampom. <laughs> to pa dobro no. jeste ona dosta su ga ono mislim po meni je igrač bio ono okej, okay, samo što što on malo, ako je malo bio van terena isto malo neozbiljan to međutim ovaj opet kažem, to je, to je bilo stvarno nezaboravno i, i, i protiv te Valencije koja je bila, kao što ti rekao, Ma to dvije je dvije, bilo, Kiki Gonzalez, Mendijeta, Ali tu utakvu ne mogu da shvatim nisu, Lopez, nisu prišli gol. Znači jednostavno, kod da su im se noge osikali. Yes. Da li je to bio prevelik što kaže se, yes. zaloga yes. Real Madrida, <laughs> <si>. 3-0 <laughs> i uglavnom jedno od najsretnijih dana. Da, ovaj, poslije si ovaj, igra u Španiji za Rajo Valjekano. Da sa, sa bolom opet, je da, tako? Da, da, bola je bio tu. To je nevjerovato, kako bio su se... je Emir se... Pa, pa eto, ja sam ovaj, na polusezoni toj drugoj, s obzirom da više ovaj, došao je posle Zidane, Figo i to su bilo... Beckham. Na, tako, poslije Beckham. Poslije Beckham, je treće, zida, jes, jes, treće, i Figo treće. su došli tu sezonu i onda naravno ovaj, sa Dalboskeo sam razgovarao, on im je rekao da, da je teško da mogu igrati jer je konkurencija, da bi bilo bolje da nađem negdje da igram. Što sam ja, zato sam njega stvarno jako poštojao što mi je čovek ono to fino otvoreno rekao sa mnom, porazgovarao, jedan stvarno gospodin, mm. dobar trener, dobar čovek i imali smo stvarno ono korektno ovaj, komunikaciju i onda sam ja odlučio, pošto ajde u Madridu je, da se priključim tu da pokušam da igram. I igrao sam tu jedno desetak i nešto, ja mislim, ne znam koliko, 10, 12, 13 utakmica Tako da sam zadnji možda mjesec dana došao u sukob malo sa trenerom i onda nisam kasnije nastupio. I tu, se u Tako sam prekinuo tu ovaj, tri godine. Još sam imao ugovora sa Real Madridom. Međutim, ja sam odlučio 27 godina, hoću da. da igram da prekinem ovaj ugovor i da, i da se vratim. Galata u Sara, kako iz Fenera, mislim, iako preko Reala, kako iz Fenera u Galata Sara? Da. Jesu ti to oprostili ikad na Pa dobro, još uvijek ima to malo, što bi oni rekli, krgelnog, ono, ima malo te, ono, uvijek, pa što si, pa nisi trebao, pa ovako. Međutim, tada u tom trenutku profesionalizam, ja sam htio da se vratim u Fener, ali bilo je neki nesuglasica, da sad ne ulazim Ma u detalje. Da, Ovaj, isto slučajno se desila situacija, sam došao u hotel jedan kojim sam bio i dole izašao malo fitness da treniram poslije Rajeva Lekana, ono imao sam vremena, kad čovjek jedan koji je bio tada ovaj menadžer kluba Galacara je ono pored mene slučajno. Šta ima, kako ovo, ono i šta radi, Jesse, situacija, rekao tako i tako, oči, bil ti kao ono došao u Galatu. Ja sad kontam, isto veliki kru, klub, da igram, da igram u Evropi, da se opet vratim, da, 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 da jednostavno... I onda sam pa rekao bi, ono, zašto da ne? I onda tako je stupilo se u kontakt. Međutim, kada sam ja prvi trening izašao, kada sam zadovoljio, kada sam izašao, niko nije iz Fenerbahčeja vjerovo da ću ja, ja da ću ja otići. To, to je bilo stvarno ono, za njih veliki udarac. Da. Karijeru se završio u Turskoj. Da, bilo onda je sam, i konja, Ankara, da, Karaduđu. da dvije i pol godine u Galatasaraju, yes. onda bilo je Konja, Ankara, Gujđu je bila, Istanbulspor je o. zadnja bila ono što kažem da pred kraj karijere sa 32 godine jest malo možda. Ja misliš rano. da je rano sad iz ove perspektive. Jel ti žao? Pa da kažem fudbal igrati je uvijek i dan danas čovjek bi ono igrao. Sad kad vidiš ovih Tako Ibrahimović, Ronaldo, znači, šta je? Ona, ali te povrede i koje po... sam imao i dosta to me dosta unazadilo, mislim iskreno. Jednostavno nestalo tog to kako bi rekao žara, žara ne, pogotovo ne. kada dođete u te manje ekipe, nemate više toliko volje i misli da je bilo najbolje da, ono što se kaže, na vrijeme. Jer ja sam nekako bio ili ću igrat 100% ili neću igrat. Da, da. Mislim, ja sam da, da, tako razmišljio, baš ja sam ja tako mislio. Da bi ja. nikad mogu ono nešto sada igrat, ne igrat, slabo, dobro. Ili igraš ili ne igraš. I Ko ono je sam... najbolji igrač sa, sa kojim si igrao? Ovako, tri igrača i u reprezentaciji i u Španiji i u Turskoj. Ubjedljivo Zinadin Zidane. Ubjedljivo. Ubjedljivo. On, e, drugi, pa evo mogu reći, recimo, Luis Figo i i i i Raul. Ah, oh, tri. <laughs> ne Nemo... znači. Oh, i to su... Znači, baš je to. Znači. Veliki majstor. Ma, stvarno, ali Zidane Zidane je bio, mislim evo, danas ono svi Real Ronaldo i Messi svaka čast, ali za mene Zidane je nešto posebno, umjetnik. Jer... Ma umjetnik. Jer ja gledao sam ga, mislim ono, pored znači. igrali smo šta taj čovjek radi s loptom, kakav je to, kakva je to inteligencija i kad uporedite sve njegove I lijeva, i desna, i glava, i, hmm. i snaga, i brzina, i slobodan udarac, i naći on je. Razmišljanje, Ma, nevjerovatno. Od Bosansko-Hercegovačkih igrača, sa igrača? Pa dobro, od bosansko mi smo u toj generaciji, recimo, lično što smo igrali, pa i, i sa bol, Bola, i Hiba, i, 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 i Spaha, i šta ja znam, bio sa, sa, Hasan Salihamidžić, strašan igrač. Mislim, imali smo mi tu stvarno dosta igrača, sada nekog ne bih zaboravio. Ima i dosta. Ali smo imali sreću u onoj utakmici protiv Danske. Da, da, to... to je nezaboravno bilo. Tu noć, dobro se sjećam, nisam mogao oka sklopiti baš koliko... Ko, samo sam razmišljao šta će se desiti ako bi otišli ovaj... Na, u Portugal se trebalo otići. Mislim, treba vam jedna pobjeda, jedan-jedan. I, jedan taj gol što bi rekli, nažalost nismo otišli, ali, ali to je to isto ne zaboravamo. Bolić mi je rekao da, da za tu atmosferu u Turskoj, za koju ja naravno znam, ali on mi je rekao u jednom od razgovora da ne može nikad, da, Da svati kakva je atmosfera na Koševu tad vladala. Kad je postigao gol, da je kao da je bio u nekoj u nekom haosu. To Pa sigurno to je, ja mislim da i rekord bio što se tiče navijača, ovaj bila je toliko kako bih rekao, recimo ja sam lično ostio svano veliki pritisak tada. Ono onda se bila je čak i pjesma se nabrala, Hajmo Bosno, Hajmo da su dolazla snimanje tamo. Toliko je to sve bilo, stvarno velika euforija, ali što je rekao Elvir, stvarno ovaj tu tu utakmicu, ja sam bio na klupi, ušao sam drugo poluvrijeme. Nezaboravno. Da znači, koji, koji nije koji nije akustično, ja, ono, da, da, da. da, tako se čuje, to je bilo neverovatno. To je ta atmosfera i zato mi je žao i zbog navijača. Jel to utakmica pokazate primjer kako igrači ipak mogu izgorit. Pa jest. Jel' Jeste. Jeste ovaj znači. Prevelike želje. Jer tamo smo prevelke, mi dobili utakmicu Ne znam sad, da li su oni nas možda tamo nekako pocijenili. Smo mi otišli sa 13 igrača Završi. tamo. Nismo imali igrača. Dobili smo i 2-0, međutim... Gole si postigao go. Da, da. A sjećaš se one stative isto 2-0 kad smo izgulili među prvim našim utakmicama. Tako Sama, je, među prvim. Kod... Ja sam šmajl, radio kad, kad... kad si prebacio yes, šmajla. <laughs> Stativa, yes. <laughs> jesu, kasnije smo 2-0 izgubili. Uglavnom, tu smo utakmicu baš nekako o, nismo odigrali onako kako. Možda je to taj pritisak bio. A naravno i dan su... Da bili tu utakmicu dosta dosta ovaj da tako kažem disciplinovani, agresivni i tako. I eto ono 1:0 su poveli, 1:1, ali imali smo čitavo drugo poluvrijeme. Čak ja mislim da sam imao i ja jednu šansu kad sam ušao. Mislim nije se, dalo, nije se dalo, ali ostalo mi je. Znači, nikad neću zaboraviti. Ovaj, imamo još jedno 5-6 minuta banja, iako bi mogli pričati sat. E, juh, ne, ima, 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 Odlazak na svjetsko prvenstvo ovaj, kao trener sa reprezentacijom Nika. Bosne i Hercegovine sigurno uz Ligu šampiona jedan od najvećih tvojih uspjeha i, i svega lijepog što se može sjetiti kad je futbal u pitanju. To je moja najveća radost. To je moja najveća radost. To je ubjedljivo. Znači, to za državu svoju o, otići na svjetsko prvenstvo godinama čekali ja kao igrač imali smo eto kažem sjajnu generaciju nikako nismo mogli usp... uvijek nam je nekako to falilo malo ali ti početci su stvarno bili teški ne može se porediti ja. i naši uslovi Tako. i svega toga je bilo teško ovaj to je moje u karijeri znači ne može se porediti ništa ni, ni jedna šamp, ni šampionska titula ni, ni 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 u šampion liga šampiona znači to je takva radost bila to je mi smo jednostavno, jednostavno nisi vjerovo. Posle toliko godina da ćeš uspjeti, pogotovo ta zadnja utakca sa Litvanijom, ono, zadnjih 10-15 minuta, još uvijek se sjetim. gol. Uvijek, što bi rekli kod nas, neku frljoku, ne daj Bože, da uđe, jedan, jedan, ode sve. Mislim, to, to su takvi pritici. Tak? To je nevjerovatno bilo i onda kad, sam, kad smo otišli, Znači, kažem, to je, to je bilo nezaboravno i... I, i, I protiv Argentine, prva i himna, utakmica, i prva utakmica protiv himna. Znači, ne može, ne može se bolje desiti nešto za, za državu ko, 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 ko to nas svijetu. I oštećeni smo, realno. Tako mislim, Tako je. I offside. Utakmica, offside, sudija s Novog Zelanda. Tako je. Metar offside nije bio jer mi da smo poveli tu utakmicu. Prošli domo, bi grup. Prošli bi, ja mislim, no. poslije Francuska, ja mislim. Tako, tako je, tako je. Ali eto, šta je tu? Uspjeli smo nekako da odijemo. I kažem, dobra generacija. Imali smo sjajnu generaciju, sjajne momke. Safet Sušić kao trener. Ja, on njemu, mislim, on to ne voli da. Da, da. se uvijek govori, ali ja uvijek kažem, to je moj idol, bio i kao, kao igrač. Moj otac koji je znači da Safeta Sušića išao na utakmicu zajedno da. mene je vodi, voli, vodio i ona jednostavno bio mi je i trener u Koniji i sad mi je bio što kaže selektor, ja sam bio pomoćni trener. Znači, dosta toga sam stvarno i od njega naučio njegovo iskustvo. A kao igrač ne treba ni priča, to je dakle. najbolji igrač svih vremena znači, to na našoj je Tvoja ljubav prema pjevanju, <laughs> Zapjevaš li danas? Harmonika? Pa eto, pjevanje, ono, moj hobi, da tako kažem, ali ali ovaj, da se nešto profesionalno i to bavim. A ne. zašto? Izdao si album koji je, evo ja ću ti reći, rekao sam ti, tvoje pjesme ja znam na pamet. Znači u autu na pamet. Jel. Pa, a, a pošto sam i ja pjevao, znaš, znaš. Pa znam to. A možemo ovu jednu, meni najdražu. A ovo mi je... Ono je najdražava. Sad ja, to je koja pored, pa zaboravio <laughs> sam. Zaboravljaš me. Duši, a zaboravljaš me. Znaš, a ja ova zadnja. ova je. zadnja i meni. Da. Ti nemaš tremu kad je pjevanje, ja znam da nemaš. To je single zadnji. Single, tako je. Ali evo, da te, da te pustimo jedno do refrena pa i refren. Možeš šiti sam. Ako sami. ne znam riječi. Desi se i prođe, ko, ko je tako neko lica. Zaboravio sam. Tvoj pogled i moja stara ulica jedini su tu kad mi je dobro i kad sreta nisam. Zovnem te pa šutim, da ti čujem glas. Šta prešuti Al ne mogu Laži ona ma Proći čistko da. Dana još Al se neće voljet Ko nas boje pa niko Pa kaži sad. Zaboravljaš me S kalendara Brišeš naše dana Sama Ako ja tugu čekaš, znam zaboravljaš me, a noć hladna na putu prema tebi sada. Ne bi bila da si čuvati ne zala Bravo. Bravo, ba. <laughs> Zabavio za <te>. sam <laughs> Dobro ovaj, si me posjetio. Ova je predivna pjesma, zapravo hvala. sve su ti pjesme bile predivne, kao što je bila predivna i tvoja karijera. Ovaj, Elvire, puno ti hvala što si došao ovaj, u emisiju. Ja, mi nekako smo dijelili sve to, ja Kako na komentatorskoj poziciji, ti na terenu, evo, traje to prijateljstvo Kako i preko mi? 25 godina. Ja ti želim sve najbolje o, sa onim čime najviše voliš da se baviš. Ja bih volio da, da, da nastaviš da radiš kao trener. Ovaj, u svakom slučaju. I hvala ti sve što si uradio za Bosnu i Hercegovinu i za Tursku, naravno, jer si e, tamo ovaj, hvala. sada. Hvala tebi na pozivu. Drago mi je što smo bili skupa. Nadam se i u buduće. Ovaj, stvarno je bi bilo zadovoljstvo. Nadam se da će, kao što si rekao, i u trenerskom poslu biti nekog uspjeha. Naravno. Poštovani gledalci, top gol sa vama, Bahut Opalbećinević i naravno naš veliki jas Elvir Baljić. Vidimo se uskoro.